Ovaj dosije je podeljen u tri celine. Prvi deo dosije se bavi nastankom Srpske dobrovoljačke garde, njenom strukturom i delovanjem kroz saradnju sa drugim jedinicama. U drugom delu su predstavljeni dokazi o učešću garde u zločinima u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini, dok je poslednji deo dosije posvećen slanju prisilno mobilisanih izbeglica na front i raspuštenju Srpske dobrovoljačke garde. Posebnu vrednost dosijeu daje i lista imena 189 pripadnika garde koju je Fond za humanitarno pravo identifikovao tokom svog istraživanja. Izvori koji su korišćeni prilikom istraživanja su javno dostupni vojni i policijski dokumenti koji su korišćeni kao dokazi i prihvaćeni pred Haškim tribunalom, zatim činjenice koje su utvrđene u presudama, izjavama svedoka, među kojima su i bivši pripadnici Srpske dobrovoljačke garde, medijskim prilozima i izjavama svedoka koje su prikupili istraživači Fonda za humanitarno pravo. Na ovom mestu bih podsjetila da su zločini koje je počinila Srpska dobrovoljačka garda, odnosno povezanost sa vojnim, policijskim i političkim strukturama Srbije, bili sastavni delovi optužnica Haškog tribunala u tri predmeta, protiv Slobodana Miloševića, Gorana Hadžića i Jovice Stanišića i Franka Simatovića. Takođe, Haški tribunal je 1997. godine podigao optužnicu protiv komandanta Srpske dobrovoljačke garde, Željka Ražnatovića Arkana, zbog zločina koji su počinjeni u Sanskom mostu tokom 1995. godine. Javnost je za postojanje ove optužnice saznala dve godine kasnije, ali je sadržaj optužnice ostao tajan, odnosno poverljiv, sve do 2001. godine. Iako su pred Haškim tribunalom izvedeni brojni dokazi, iskazi svedoka, među kojima i iskazi pripadnika garde, pred sudom u Srbiji ni jedan pripadnik ove jedinice nikada nije procesuiran. Posle 30 godina tužilaštvo za ratne zločine vodi istragu protiv NN počinioca samo za zločine koji su počinjeni u Bijeljini. Iako je Haški tribunal, kao što sam već rekla, u optužnici koju je podigao protiv Željka Ražnatovića Arhakana za zločine u Sanskom mostu, a u presudi međunarodnog rezidualnog mehanizma u predmetu protiv Stanišića i Simatovića, utvrđeno da je Srpska dobrovoljačka garda učestvovala u ubistvima, progonu i prisilnom premeštanju na području Srpske autonomne oblasti Slavonija, Baranja i Zapadni Srem, zatim u Bijeljini, Zvorniku i Sanskom mostu. Isto tako, ja bih na ovom mestu podsjetila da je javnost u Srbiji reagovala na jednu fotografiju ratnog fotografa, radi se o Ronu Havivu i možda najpoznatija njegova fotografija jeste ona gde jedan pripadnik Srpske dobrovoljačke garde stoji sa nogom podignutom u vazduh iznad tela Ajše Šabanović, dok u levoj ruci drži oružje. Bivši pripadnici ove jedinice su svedočeći pred Haškim tribunalom naveli da se na toj fotografiji nalazi pripadnik Srpske dobrovoljačke garde Srđan Golubović, koji radi kao DJ i u javnosti je poznat kao DJ Max. Ćerka Ajše Šabanović, Alma Pečković, je 2015. godine tužilaštvu za ratne zločine podnela krivičnu prijavu protiv NN osobe zbog ubistva svoje majke i drugih članova njene porodice. Alma je zajedno sa advokatom fonda bila u tužilaštvu za ratne zločine, dala je iskaz, iskaz je takođe dao i Ron Haviv, ali mi i dalje tu nemamo optužnicu, već se istraga vodi protiv NN lica, iako je od ovog zločina prošla 31 godina. Početkom 1997. godine, kada su tužiteljku Međunarodnog krivičnog tribunala za bivšu Jugoslaviju Luisa Arbur pitali o tome zašto je optužnica protiv Željka Ražnatovića Arkana još uvek nije podignuta,
kada svi znaju šta je radio u ratu, ona je rekla da je najveći neprijatelj tužilaštva upravo to što svi znaju, odnosno što sve deluje vrlo poznato, dok za tužilaštvo do optužnice je zaista dug put. Ovaj dosije u tom smislu pokušaj da razvoji to navodno opšte znanje o srpskoj dobrovoljačkoj gardi, o činjenica o njenom ratnom putu, kao i svedočenje i dokumenata koji ukazuju na odgovornost njenih pripadnika za počinjene zločine. Srpska dobrovoljačka garda, oružana formacija Željka Ražnatović-Arkana, osnovana je u oktobru 1990. godine. Brojala je oko 300 stalnih dobrovoljaca, a među kojima je bilo i žena. Većina dobrovoljaca je bilo iz Srbije, ali bilo i onih iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Od njenog osnivanja do raspuštanja u martu 1996. godine, kroz Srpsku dobrovoljačku gardu je prošlo između 4.000 i 5.000 dobrovoljaca. Nalazi ovog dosija pokazuju da su pripadnici Srpske dobrovoljačke garde učestvovali u ubistvima, zarobljavanju, zatvaranju, maltretiranju, prisilnom raseljavanju civila, počevši od 1991. godine na području istočne Slavonije i Baranje, potom 1992. godine u Bijeljini i Zvorniku, Cazinskoj krajini 1994. i 1995. godine, kao i tokom operacije Trnovo, Treskavica i Banja Luka 1995. godine. Njihovo delovanje na svim ovim područjima je bilo praćeno pljačkom. Srpska dobrovoljačka garda je tokom rata sarađivala sa regularnim vojnim policijskim formacijama, sa JNA, sa Vojskom Republike Srpske, sa Srpskom vojskom Krajine, sa MUP-ovima Republike Srpske, Krajine i Republike Srpske, ili im je za potrebe vojnih operacija bila pretpočinjena. Ove regularne policijske i vojne snage su zapravo bile upoznate sa nasilničkim ponašanjem Srpske dobrovoljačke garde i o njima su, o njihovoj ulozi, o ubistvima, zatvaranju, maltretiranju, ubistvima civila su izveštavali u svojim dokumentima, ali izostalo uvek bi izostala adekvatna reakcija. Prilikom pristupanja Srpskoj dobrovoljačkoj gardi, dobrovoljci su potpisivali ugovore na 3, 6 ili 12 meseci. Oni nisu imali redovnu platu, ali jesu bili plaćeni za učešće u vojnim akcijama. Tokom operacija Trnovo, Treskavica, Pauk i Banja Luka, oni su se nalazili na platnim listama resora državne bezbednosti MUP-a Republike Srbije. Srpska dobrovoljačka garda je dobijala oružje, municiju i drugu opremu od MUP-a Srbije, Jugoslovenske narodne armije, Ministarstva odbrane Srbije, kao i od različitih društvenih i privatnih preduzeća. Glavni štab Srpske dobrovoljačke garde se nalazi u Beogradu, u kući Željka Ražnatovića Arkana u Ljutice Bogdana, dok je glavna baza i centar za obuku dobrovoljaca od septembra 1991. godine smešten u Erdutu. Osim za obuku dobrovoljaca, ovaj centar je korišćen i kao zatočenički objekat za nesrpsko stanovništvo Baranje. U centru su zatočeni civili, premlaćivani i ubijani. U ovom dosijeu je dokumentovano ubistvo više od 15 civila u centru za obuku u Erdutu ili njegovoj neposrednoj okolini, kao i ubistvo najmanje 38 pritvorenika koje su pripadnici Srpske dobrovoljačke garde izvodili u nekoliko navrata iz zatvora u Dalju, a i potom ih ubili, o čemu je zapravo pokrajinski SUP Vojvodine imao saznanja. U proleće 1992. godine Srpska dobrovoljačka garda po prvi put odlazi u Bosnu. Poslednjeg dana marta 1992. godine oko 60 pripadnika Srpske dobrovoljačke garde autobusima iz Erduta prebačeno nedaleko od Bijeljine, odakle su zapravo sa lokalnim srpskim snagama krenuli u uzimanje grada. Grad su zauzeli već za 6 do 8 sati. Tokom zauzimanja Bijeljine, pripadnici Srpske dobrovoljačke garde su izvodili ljude iz kuća, sa radnih mesta i podruma. Ubijeno je najmanje 48 civila, a veliki broj njih je priveden i premlaćivan u prostorijama kriznog štaba u Bijeljini.
Nekoliko dana po zauzimanju Bijeljine, jedan deo pripadnika Srpske dobrovoljačke garde upućen na područje Zvornika. 9. aprila 1992. godine grupa vojnika, među kojima su bili i pripadnici Srpske dobrovoljačke garde, izveli su najmanje 12 muškaraca iz podruma stambene zgrade u ulici Filipa Kljajića u Zvorniku i streljali ih ispred zgrade. Najmanje, više od 250 zapravo muškaraca je bilo tokom zauzimanja Zvornika zatočeno u prostorijama fabrike Alfos u Karakaju, gde ih je ispitivao oficir Srpske dobrovoljačke garde Marko Pejić. U periodu od marta do novembra 1994. godine Srpska dobrovoljačka garda ne učestvuje u oružanim sukobima. Naime, u drugoj polovini marta 1994. godine Centar za obuku dobrovoljaca u Erdutu preuzima MUP Republike Srpske Krajine, a Srpska dobrovoljačka garda je privremeno tada raspuštena. Ponovo su mobilisani u novembru 1994. godine, kada oko 70 pripadnika Srpske dobrovoljačke garde pod vođstvom Milorada Ulemeka biva uključeno u operaciju PAUK, koja je okupljala snage Republike Srpske Krajine, Republike Srpske, Srbije i snage Fikreta Abdića sa zadatkom zauzimanja Velike Kladuše i ponovnog uspostavljanja takozvane autonomne pokrajine Zapadna Bosna. Tokom operacije PAUK, pripadnici Srpske dobrovoljačke garde zatvarali su i zlostavljali nesrpske civile u više zatočeničkih objekata na prostoru Velike Kladuše, kao što su logor Ponikve, Nepeke i garaža u naselju Trnovi. Centar za obuku dobrovoljaca Srpske dobrovoljačke garde je ponovo uspostavljen 1995. godine i tada su u njega dovođeni izbeglice koje su pripadnici MUP-a Republike Srbije prisilno mobilisali na teritoriji Srbije i isporučili ih zapravo Srpskoj dobrovoljačkoj gardi. Krajem juna 1995. godine Srpska dobrovoljačka garda se vraća u Bosnu i tada oko 70 pripadnika Srpske dobrovoljačke garde pod komandom Dragana Petrovića, zvano Kajman, je upućeno na Jahorinu, odakle su borci poslati na područje Trnova i učestvovali tamo u borbama. Fond za humanitarno pravo je utvrdio da je sredinom jula 1995. godine Dragan Petrović Kajman naredio jednom prisilno mobilisanom vozaču da preveze pripadnike Vojske Republike Srpske sa Jahorine do Bratunca. Narednih dana, dakle sredinom jula 1995. godine, u više navrata ovaj vozač je prevozio vojsku i zarobljene Bošnjake na relaciji Bjelovac-Konjević polje, odnosno na području Bratunačke i Zvorničke opštine u vreme dok još traju egzekucije srebreničkih Bošnjaka i potraga za njima. Putni nalog koji potvrđuje kretanje ovog vozača se nalazi među prilozima na kraju dosijeja, možete da vidite datume. Srpska dobrovoljačka garda se odavde povlači krajem jula 1993. godine kada je stacionirana u Erdutu i veliki broj prisilno mobilisanih, oko 5000 prisilno mobilisanih izbeglica je prošlo kroz različite kampove Srpske dobrovoljačke garde. Sredinom septembra 1995. godine Srpska dobrovoljačka garda odlazi na područje Sanskog mosta, oko 300 dobrovoljaca je uključeno u ovu operaciju, među njima je jako veliki broj prisilno mobilisanih izbeglica. Na ovom području, znači na području Sanskog mosta, pripadnici Srpske dobrovoljačke garde su učestvovali u dva masovna zločina. 20. septembra 1995. godine ubili su 11 muškaraca u selu Trnova, a približno 21. septembra 1995. godine ubili su najmanje 65 lica, među kojima je bila i jedna žena koju su prethodno silovali u selu Sasina. Srpska dobrovoljačka garda je rasformirana u martu 1996. godine, kada i napušta centar za obuku u Erdutu. Viši oficiri, poput Milorada Ulemeka Legije i Nenada Bujoševića, zvanog Rambo, pridružili su se jedinici za specijalne operacije resora državne bezbednosti Republike Srbije, a neki su nakratko proveli
su na kratko vreme ostali u jedinici Škorpioni dok i ona nije rasformirana. Jedan broj pripadnika Srpske dobrovoljačke garde ostao je radno angažovan u različitim, na različitim poslovima Željka Ražnatovića Arkana. Oko 30 pripadnika Srpske dobrovoljačke garde je bilo uključeno u sukob na Kosovu kao deo jedinica resora državne bezbednosti MUP-a Srbije. Trenutno u Srbiji se vodi istraga samo za događaje iz Bijeljine. Za sve ove događaje koje sam ja ukratko pomenula, koji su dokumentovani u dosijeu, ne postoji istraga i mi smo zaista ovde u dosijeu nastojali da ukažemo na taj veliki broj svedočenja, među kojima su i svedočenja bivših pripadnika Srpske dobrovoljačke garde, kao i vojne i na vojne i policijska dokumenta koji zaista ukazuju na odgovornost ove formacije. I da podsjetimo na to da je i pretresno veće u ponovljenom postupku Stanišiću i Simatoviću zaključilo da je Srpska dobrovoljačka garda učestvovala u ubistvima, prisilnom naseljavanju i progonu i u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini, tako da je ovo zapravo poziv institucijama da pokrenu istragu i da se nešto pomeri sa tačke u kojoj niko do dana današnjeg nije procesuiran za zločin. U Srbiji trenutno nema puno optužnica za ratne zločine, ne samo što se tiče ovoga, nego uopšte, ne samo što se u odnosu na Srpsku dobrovoljačku gardu, nego mi generalno imamo veoma mali broj optužnica za ratne zločine. Radi se uglavnom o manjim incidentima sa manjim brojem žrtava. Vrlo retko su to velike optužnice sa velikim brojem žrtava. Nemam adekvatan odgovor zašto do danas nije procesuiran, ako imamo u vidu da je Haški tribunal podigao optužnicu protiv Željka Ražnatovića Arkana, a da tužiloštvo za ratne zločine sarađuje sa međunarodnim rezidualnim mehanizmom i da zapravo ima mehanizam da sarađuje sa njima i u vezi dokaznih predmeta na osnovu kojih, odnosno istrage na osnovu kojih je ta optužnica podignuta. Ne vidim razlog zašto ne bi bili procesuirani i pripadnici Srpske dobrovoljačke garde. To je i strategija tužilaštva za ratne zločine, što manji broj optužnica tokom godine i procesuiranje nekih manje zahtevnih predmeta, dok neki veliki potencijalno veliki postupci, kao što bi bilo za Srpsku dobrovoljačku gardu, oni već godinama izostaju. Mi ne možemo sada tačno da kažemo zbog čega baš Srpska dobrovoljačka garda, kada je u javnosti toliko govoreno o tome, kao što je Jovana rekla na početku, kako svi znaju da su oni pljačkali, ubijali, učestvovali u raznim ratnim zločinima, a da eto, tužilaštvo za ratne zločine baš nema ni jedan dokaz da podigne optužnicu protiv barem jednog njihovog pripadnika. Mislim da bi bilo korisno i zanimljivo ukoliko bi tužiteljka za ratne zločine zapravo odgovorila na ovo pitanje, da li ona ima neku strategiju podizanja optužnice i koji su joj prioriteti u narednom radu, s obzirom da njoj sredinom godine ističe mandat i da se kandidovala i za novi mandat. Bilo bi zanimljivo čuti koji su njeni planovi i prioriteti u narednom periodu i da li uopšte takvi prioriteti postoje, ili je prioritet i strategija da prođe vreme i da ovi malobrojni još potencijalno optuženi koji su živi i budu na kraju optuženi.